U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Evo, draga braćo i sestre, velike radosti ovoj svetoj obitelji. Evo trostrukog praznika. Danas je Sveta Nedelja, danas proslavljamo sve svetu u crkvi Božjoj. I posebno prepodobnog i bogonosnog Oca našeg Justina Ćelijskog, kome je ovaj hram posvećen. Danas je hramovna slava. Sveta Nedelja, braćo i sestre, naziva se još i mali Vaskrs. Svake nedelje proslavljamo Vaskrsenje Hristovo. Tu najveću pobedu Gospoda Isusa Hrista, najveću pobedu u ovome svetu, pobedu koju je Gospod Hristos ostvario radi nas, grešnih ljudi. Gospod vaskrsao, braće i sestre, radi nas, ne radi sebe. Ne radi toga da bi slavu svoju uvećao, nego da bi nas ljude proslavio, nas ljude umrtvljene grehom oživio, vaskrsao, savaskrsao sa njim. Sve što je Gospod činio, činio je radi nas grešnih ljudi. Radi nas primio telo i sve naše, braće i sestre, osim greha, postao savršeni čovjek. Gospod je nas pobedio evanđelje svoje i primjerom pokazao kako treba da izgleda savršeni čovjek, kako treba da izgleda život savršenog čovjeka. Gospod radi nas primio krst. Gospod radi nas vaskrsao i vazneo se na nebo i sveo s desne strane Boga i Oca, ali pokazao put ljudskog tela i pokazao zašto smo mi ljudi stvoreni. Mi smo stvoreni, govori Vaznesenje Gospodnje, da živimo s desne strane Boga i Oca. Ima li većeg blaženstva? Zaista nema. Život iznad svih anđela, kanđela, hirubima i serafima. Zbog toga je čovjek namenjen. To je njegov cilj, a ne da bude hrana crvima. Gospod se bazio na nebo, vratio se tamo gdje je pre bio, da bi poslao Duha Svetog na braće i sestre. Jer Duh Sveti nije sišao na zemlju, ne bi bilo crkve Božje, ne bi bilo majke naše koja nas radi za život večni. I sve što je Gospod učinio, bila bi samo jedna lepa priča, lepo sjećanje, jedna lepa propoved o čudesima Gospodnji, o nauci evanđelskoj. Ali Bog je ispunio, Gospod Hristos nas, ispunio obećanje i postoje Duha Svetoga i taj praznik smo proslavili prošle nedelje, Sveta Pedesetnica. Ona nam govori zbog čega je stvorena ljudska duša. Stvorena da se ispunjava Bogom, da živi Duhom Sveti, da se oboži. Duša živi Duhom Sveti. Bez Duha Svetoga ljudska duša je mrtva. To znači, bez svetog krštenja ljudska duša je mrtva. To govori praznik Svete Pedesetnice. A evo danas, nedelju dana, posle Svete Pedesetnice, slavimo sve svete. Zbog čega? Zbog toga što su oni postali hramovi Duha Svetog, obitalište Duha Svetog, da pokažu da su životom svojim, verom svojom, vanjski dobrim delima svojim postali hramovi Duha Svetoga. Staništa Svete Trojice obožili se, postigli naš konačni cilj, braćo i sestre, a to je oboženje, sjedinjenje sa Trojičnim Bogom. To je naš cilj. To je pravi čovjek, čovjek u kome živi Sveta Trojica. Svi sveti to su postigli. Kako se to postiže? Oni nam govore jednoglasno i jednodušno. Verom u vaskrslog i vaznesenog Gospoda Isusa Hrista i životom u toj veri. Jer sama vera bez dela je mrtva, kao telo bez duše, braćo i sestre. Eto, svi oni gromoglasni propovednici vaskrslog i vaznesenog Gospoda Isusa Hrista, svi oni krstonosci Hristovi. Nisu oni, braćo i sestre, tako lako dostigli svoj konačni cilj oboženja, nego posle velikog krstonošenja, posle velike borbe sa kim? Sa telom, sa svetom i sa đavolom, našim trostrukim neprijateljem.
Ne možemo, braće i sestre, i da zamislimo njihovu borbu, tu trojednu borbu. Naše krstonošenje je ništa prema njihovom. Naš mali krst je mnogo, mnogo manji njihovog velikog krsta. Eto, mi danas, pored svih svetih, prostanju posebno svetog Hristina Ćelinskog, čoveka, Boga čoveka, Hrista. Čoveka, ili bolje reći anđela u telu, koji čitav svoj život posvetio Bogu. Od kada je znao za sebe, do končine svoje, njegov život bio u Bogu i sa Bogom. Rodio se na blagovesti. Njegovo rođenje, dakle, bila blaga vest. Da će to biti veliki sluga Gospodin. Zbog toga je dobio ime Blagoje. Njegov deda bio sveštenik. I najmanje 7 kolena unazad, pred njegovi bili sveštenici. Kakva blagodat, kakva milost, kakva čistota, braći i sestre, kako veliko duhovno nasljeđe. A onda zavolio Gospoda Isusa Hrista i služio. Kada ta ljubav dostigla veliku meru, on postaje monah Hristov, uzima krst Hristov i ide za Hristom. Propoveda vaskrsnog i vaznesenog Gospoda Isusa Hrista, spasitelja našeg Boga čoveka, jedinog čovjekoljubca. A plamen njegove ljubavi prema Bogu, braću i sestre, teško je opisati. Možemo samo malo da nazremo tu njegovu ljubav prema njegovim knjigama koje je ostavio, taj duhovni med, taj duhovni med kojim se mi hranimo. Eto, on propovedao Gospoda Isusa Hrista bez straha ono teško vreme komunizma. I zbog toga je bio zatvoren. Sveti Justin, zatvornik, Hrista radi. Zatočenik, sužak, Hrista radi. Zatvorili ga u ćelije, misleći da tako mogu sprečiti njegovu probavu. Ali on bez straha, kao lav pričući, i dalje propoveda Gospoda Isusa Hrista, vaskrsnog i vaznesenog. Propoveda, opominje srpski narod, budi, opominje, poziva na pokajanje, preti da se Srbi vrate Bogu, ne plašeći se komunista, neprijatelja vere. Eto, to svoje zatvorništvo on iskoristio i piše knjige da nam ostavi neprocenjivo duhovno blago, braćo i sestre, duhovnu hranu kojom se mi danas hranimo u izobilju. Eto, njegove knjige, knjige Svetog Nikolaja, naša osnovna literatura. Koliki je broj ljudskih duša koji su se preko njihovih dela obratili Bogu i promenili život svoj. Zaista, zaista, veliki broj ljudi, veliki broj Srba. Dakle, on i danas u svojim knjigama propoveda kao i nekada gromoglasno iz svetih ćelija. Sećamo se njegove besede na Vrapstvu Svetog Vladike Nikolaja, gdje on kaže: Srbi, nesresni čučavci, koji ubijaju svoje duše, ubijice svojih duša, ubijaju ih ispred svojih televizora u bioskopima i pozorištima, ugnali se nesvjesni Srbi na zapadnu civilizaciju i kulturu, da mu glasno propovedao. Što bi danas Sveti Justin rekao? Kada Srbi imaju makar po jedan televizor u svom džepu, mobilne telefone, a neki 2 i 3. Šta bi danas Sveti Justin rekao u doba interneta, mobilne telefonije? Kakav bi plač njegov bio i kakve njegove suze danas, braćo i sestre? Ako su tada njegove suze bile lokva ispred prestola, danas bi bile jezera. I verujem da su danas
pred Bogom, pred prestolom Božijim, suzi njegove jezero i more pravo. I ako nas Gospod štiti danas, štiti nas zbog njegovih molitava, molitav sv. Nikolaja, svetoga Save i svih svetih Srba koji danas svima svetima proslavljaju, braćo i sestre. Videli ste kada smo proslavili Vaskrs? Gde je bila jedna svetla tačka u vaseljeni? O eparhiji Raško-Brinjevskoj Zijevo. On je naš duhovni deda. On je molitvama svojim to učinio. Zbog čega? Zbog toga što njegov duhovni sin, naš vladika Artemije, ide njegovim putem. A to je put propovedanja prave vere, prave vere i ispovedanja prave vere srcem i ustima. Zbog toga Bog daje takvu blagodat. Ako neko nije osjetio moć njegovih molitava, mogu je za ovaj Vaskrs da ih osjeti, da vidi ko je sveti Justin, ko su mu pravo duhovna deca. I gde je Gospod uopšte danas, braći i sestre? To nam je propovedao prošli Vaskrs. Neka niko, braći od nas i sestre, ne kaže, niko od prisutnih ne može da bude sveti Justin. Ja ne mogu da budem svetitelj Božji, jer sam slab i grešan. Prošlo je vreme svetitelja. Prvi vekovi su bili za svetitelja. Više svetih nema. Nije tačno, braći i sestre. Mi smo pozvani na svetost. Gospod kaže, zapoveda, budite savršeni kao ste, što je savršen Otac vaš nebeski. Sveti apostol Petar kaže, budite sveti jer je Gospod svet. Je došao među nas ljude. Apostol Pavle kaže, hrišćani, ugledajte se na mene kao što se ja ugledah na Hrista. To su, braći i sestre, reči koje govore da smo mi pozvani na svetost. No, naša lenjost duhovna, naša slaba volja, naša mlaka revnost, naša ljubav prema grehu i strastima čini da mi ne volimo Boga i da ne želimo taj cilj i da tražimo izgovore za grehe. Sutra ću, prek sutra ću, za mjesec dana ću, počnem da se Bog molim. To smo mi danas, pravoslavni hrišćani. To je razlika između nas i svetog Justina i svih sveta. Potrudimo se, braćo i sestre, da postignemo svoj cilj, kao i svi sveti otci. Jer ko ne zna svoj cilj, to je oboženje. Kako će mu stremiti? Ako ne zna gde čovjek gde je krenuo, kako će stići do svoga cilja? Ako mislimo da je naš cilj, samo dođemo na svetu liturgiju, da se pričestimo, da obavimo svoje pravilo, onda smo se prevarili. To su sve, braći i sestre, samo sredstva dostizanja našeg konačnog cilja i svi smo dužni i ponavljam dužni da stremimo tom cilju. Ne stremimo li tom cilju, mi smo pogrešili put svoje braće i sestre i izmislili izgovore za grehe. Neka bi nam Gospod molitvama se prečiste matre koje je ispred vojske svih svetih, svog Justina Ćelijskog i svih svetih, podario, da budemo revnosne, usredne sluge predivnog Boga našeg. Da svaki greh i svaku strast izbacimo iz duše svoje, da postanemo stanište Duha Svetog, da budemo iz tela, da se nađemo tamo gde je sveti Justin danas i svi sveti, da sa njima slavimo predivnog Boga našeg. Oca i Sina i Svetoga Duha, za sve vekom i svu večnost. Amin. Amin. Ne zaboravim, braći i sestre, imali smo i četvrtu radost danas. Danas smo dobili još jednog služitelja Božijeg oltara. To je naš samrat, otac Petar. On je postao đakon. Mi se svi radujemo sa njim. Ja mu čestitam i želim da usredno služi oltaru Božijem. Da i on životom svojim, službom svojom, ostvari svoj konačni cilj, sa sjedini sa vrijednim Bogom.
Amin. Bože. Amin.